se za Ljubljančane, sjajna prilika, Bajković pada, ovo će biti 11-terac za Olimpiju. Velika greška odbrane Crvene zvezde. Dozvolili su da Davor Škerjanc uleti između njih. Škerjanc je obišao Bajkovića, golman je odlučio da ga ruši, iako je Filip Mladenović već zauzeo mesto na bližoj stativi i pitanje je da li bi Škerjanci da je prošao, mogao da uputi dovoljno dobar udarac. Dosta mu je progledano kroz prste, ovo je žuti karton, verovatno da bi u takmičarskoj utakmici za ovakav prestup momak iz Nikšića bio kažnjen isključenjem. Rutinski pogodak Aneja Lovrečića, 1-0 za Olimpiju, 11. minutu meča. Još jednom koriste neuigrano Zvezdine odbrane Slovenci. Evo nove šanse i 2-0 za Olimpiju. Dakle, 14. minut utakmice. Ekipa Olimpije vodi 2-0. Izvanredan pogodak debitanta u timu iz Ljubljane, Andreža Šporara. Lepo izbacio Krnetu, koji je daleko bio od njega. Pokušao i Mikić da uleti u blok, ali i jedan i drugi štoper Crvene zvezde bili su predaleko od fudbalera koji šutira da bi mogli da ga blokiraju i Zvezda je zbog još jedne odbrambene greške kažnjena. 2-0 za Olimpiju. Vremena dobrih pola minuta pre nego što je isteklo 45. Ekipa Olimpije vodi zahvaljujući pogodcima koji su postigli Lovrečić u 11. iz 11-terca i Šporar u 14. minutu. Fudbaleri Crvene zvezde lagano se vraćaju na teren gde će igrati drugo poluvreme utakmice sa Olimpijom iz Ljubljane. Ovo je druga utakmica Crvene zvezde u okviru priprema za sezonu 2012-2013. Kirovski kupi loptu i Crvena zvezda je ostala sa samo 2 gola minusa posle ove vrlo dobre prilike za ljubljansku ekipu. Očigledno je da Luka Milivojević nije navikao da igra na poziciji štopera. Još jednom lako ispada pola zvezdinog tima. Trivković koristi to što još uvek važi ono pravilo o pasivnom ofsajdu i Olimpija vodi rezultatom 3-0. Vrlo dobra akcija slovenačke ekipe. I Filip Valenčić koji je ušao u igru pre 10 minuta zajedno sa čovekom koji je ušao pored njega stvara veliku prednost za Ljubljančane. U prvih 15 minuta Zvezda je primila 2 gola, u samom finišu još jedan. Podsjeća malo na onu utakmicu u Renu kada je Zvezda brzo otišla u debeo minus, zatim se držala tokom većih dela meča, a zatim u finišu primila još 2. Tavi to se nije obistinilo. Izgleda je u ovom trenutku za Crveno-bele iz Beograda i Olimpija prejaka. Zvezda nikada nije izgubila od Olimpije rezultatom 3-0 ni u jednoj takmičarskoj utakmici. Crveni karton za Evandra. Evandro Gebel dobio je crveni karton, sada ćemo vidjeti zbog čega. Žutim kartonom kažnjen je Đorđe Ivelja. A faul će biti za Zvezdu, sada ćemo vidjeti ponovo. Lahtom je zamahnuo Evandro na Trivkovića koji ga je vukao. Očigledno je bilo da je Brazilac izrazito nervozan u prethodnih nekoliko minuta. Kao što vidimo, utakmica je završena rezultatom 3-0.
Olimpija je povela golom Anea Lovričića iz penala u 11. minutu, 3 minuta kasnije Andraš Porar povisio je na 2:0. Lovričić je vrlo brzo promašio još jedan penal, a u samom finišu utakmice rezervni igrači su dokrećili Crvenu zvezdu na pas Trivkovića. Filip Valenčić postigao je treći gol za ekipu Olimpije. Na kraju u 90. minutu Evandro dobije crveni karton. Dakle, vrlo loš dan za ekipu Crvene zvezde. Ovo je bila prva utakmica koju su zvezdini prvotimci odigrali tokom ovih priprema i uopšte se nisu dobro pokazali. Priliku za popravni imaće 30. juna u utakmici sa ekipom Krškog, posle toga možda i 2. jula sa Koprom. Taj meč još uvijek nije zakazan, ali postoji mogućnost da se igra i ta utakmica. Posle toga Zvezdu čeka povratak u Srbiju